Bismillahirrahmanirrahim. Evo danas po ovom lijepom vremenu stigli smo i u Zvornik, u jedno veliko, možemo reći slobodno, povratničko mjesto naselje Glumina. Razgovaramo sa efendijom Vehid efendijom Radbegović. Ovo je džemat Glumina pri međusobanske zajednice, Zvornik. Zvornik. Kažete mi efendija, koliko brojite džematlija u naselju? Trenutno imamo negdje oko 450 domaćinstava. Ovdje ljudi koji su se vratili i koji živi. Inače, džemat Glumina je jedan od najvećih povratničkih džemata na području Međedosa Zvornika, a i opštine Zvornika. Vi niste jedino mjesto koje ima tako veliki broj povratnika u ovom kraju, tako? Tu pa, neke susjedna mjesta imaju? Pa, dva možda džemata, tri koja su približno negdje sa povratkom. Ko što rekao, malo prije, jedan od najvećih sigurno i jedan od džemata koji je i centar industrijskih, jel, trenutno naših povratnika ovdje. Imamo tu fabriku dole dvije koje zapošljavaju jedan veći broj naših džematlija. U naselju ovdje Glumina je komplet bošnjačko? Jeste, džemat Glumina je uglavnom komplet bošnjačko sa jednim manjim dijelom tamo gdje imamo i ostalih jelovih nacionalnih. Mi dok smo dolazili dole sa glavnog magistralnog puta, jedno smo vas našli, jer ovo sve Glumina ili je to neki sklop naselja? Pa Glumina je džemat koji ima više naselja, jel, u sastavu. Teško ste nas našli, nemamo oznake iz drugih nekih razloga, a neki drugi su krivi za to, ne može da ostane na glavnom putu. A ovdje sad gdje mi trenutno, evo, iftarimo, je naselje Arnauti. Jedan od ovih zasovaka koji sačinjavaju, jel, džematu Gluminu. Evo, pristupujemo ono što za što smo i razgovaramo. Danas pristupujemo jednom zajedničkom iftaru. Taj iftar su priredili Mostovi prijateljstva i zajednice, to je asocijacija jedna bošnjačka mladih ljudi koja okuplja dosta ljudi oko sebe, kako u zemlji, tako i vani. Znači, između njih oni su već upoznati se kako je došlo do realizacije. Tu je nekih 200 iftara. Ovo iftar su pomogli mnogi ljudi da se organizuju. Kako vama ovo zajedničko iftarenje, kako vi to doživljavate? Pa, mene je glavni imam našeg Međusaharske efendija, kad me obavijestio o ovom iftaru da bi mogao, jel, da se desi u našem džematu ovdje baš u Arnautima, onako baš me oduševilo. S razlogom jer ovaj mešćid koji je iza naših leđa je otvoren pred sami Ramazan. Do sada nije ovdje bilo nikakvog vjerskog objekta. I evo, otvaranjem tog mešćida, naše džematlije na ovom dijelu džemata napokon mogu da obavljaju one osnovne dužnosti, da se mogu da se okupljaju, da se druže. Ovaj iftar je prvi koji je, evo, organizovan na nivou cijelog džemata, gdje su i tamo iz drugih naselja, evo, koji su u sklopu džemata došli večeras ovdje zajedno sa džematlijama ovdje u Arnautima, da zajedno iftar je zaista jedna predlijepa slika. Ja sam posebno večeras oduševljen time, jer nisam mislio da ću zapamtiti ovako nešto, da vidim za svojih leđa, ako što je to večeras posebno osjećaj. Hvala dragom Allahu, prije svega hvala asocijaciji, jel, Mostovi prijateljstva i Zence, što i drugim svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli da ovo se večeras desi ovdje u našem džematu, jer zaista ima svoju težinu i veličinu. I zaista. Evo, još jednom za kraj samo da mi kažete, mešdžid je tek otvoren pred Ramazan. Just. Malo mi samo kažete o aktivnostima, o ovom vjerskom objektu, od kad ste vi imami, ste vi odavljali? Ja sam imam u džematu od 2005. godine, a inače rodom sam iz Živinica. Ovaj mešdžid je počeo da se gradi nekad prošle godine, vrlo brzo smo ga sagradili uz pomoć organizacije humanitarne MMAUS-a i donatora koji su bili iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji su bili, Emaus nam je u ovom projektu, jest, oni su bili nam donatori, Emaus je bio posrednik u svemu tome i zaista hvala im na svemu, da je Allah dželešanu nagradi najboljom nagradom za to. I kažete mi, vjerovatno sad su djeca obradovana, imaju mekteb, polaze, da. Koliko imate djece? Da, ovdje u ovom dijelu džemata imamo 40-ak djece aktivne. Do sada je mektebska nastava održavana u jednoj napuštenoj kući, imali smo jednu sobicu, jednu prostoriju koju smo osposobili. Mekteb, ovaj mekteb, zbog toga mi je posebno večeras i drago i kad je otvoren ovaj mešit, je dao puno dobrih učenika,
puno djece koja su danas, evo, i pri završetku fakulteta i doktora, inženjera. Mektep koji je i na takmičenjima na nivou međlisa muftijstva postigao lijepe rezultate prethodnih ovih godina i zaista večeras je posebno mi zadovoljstvo da smo evo s ovim objektom dobili na kvalitetu, i ako Bog da ćemo dobiti na kvalitetu u samoj nastavi mektepskoj kada će se tu, ako Bog da, u septembru održavati. Efendija, pošto se naša televizija uglavnom gleda u dijaspori, Sjeverna Amerika, Kanada, Australija, Zapadna Europa, dajte neku poruku onim ljudima koji su odavde otišli tamo, ne. Ovo je njihov kraj. Ne. Pa, moja poruka bila kratka, svoj toprak nikad ne smiju zaboraviti. Ovo je ovdje njihovo, oni su ovdje, iako nisu trenutno ovdje, nikada ne smiju zaboraviti mjesto odako su otišli, ponikli, gdje su se rodili, svoje roditelje, svoju familiju, porcu, džemate, koji su sigurno i odakle su nasilu uglavnom protjerani, otjerani. I širom svijetu. Manar, da. Uvijek moraju, uvijek. Pa imamo, ne toliko, ali ima Bošnjaka koji se i vrate i koji učestvuju u samoj. Vrlo je lijepo, a nama zaista u povratničkim džematima bez pomoći dijaspore je izuzetno teško. Dijaspora čini jedan veći dio članova same islamske zajednice. Bez tih članova mi sigurno ne bi mogli da funkcionišemo ovim, na ovaj način, i ako oni ne budu znali i ne budu o tome razmišljali, ne budu pazili na svoje, odakle su, ko su i šta su, zaista onda teško će biti vrijeme pred nama. Jedinstvena je poruka, dakle, da se pripazimo, da se sjetimo svoje domovine i da se kad god možemo vratimo, a našu djecu u dijaspori, vašu djecu svakako da učite historiji Bosne, da ih stalno posjećate ko su i odakle su. Još jednom, evo, ispred džemata Arnauti u selu Glumina kod Zvornika, zajedno sa mjesnim imamom, želimo vam da ovo još malo trećine Ramazana koje je ostalo da ispustite sa svojim porodicama u zdravlju, bereketu, hajrli, da Allah kabuli post naše ibadete i vaše ibadete. Allah primi od nas naša pokajanja, da nam primi naš svaki ibadet koji smo u ovom mjesecu učinili, da bolje izađemo iz Ramazana nego što smo bili prije Ramazana, ako Bog da. I da Bajram, ako Bog da, dočekamo u krugu svojih porodica. Bereketu i lijepom zdravlju. Hvala, Efendija, još jednom, mi nadamo se, ako Bog da, da ćemo vas opet posjetiti nekim drugom prilikom. Bajram, ako Bog da. Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد
Ešhedu enne Muhammad. Allahu ekber. La ilahe illa Allah. Euzu billahi minashaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala uzvišenom Allahu dželešanu, neka je salavat i selam našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, sve oni koji slijede u dobro do sudnjeg dana. Cijenjeni džemate, poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, želim zaista večeras da vas onako pun radosti poselamim i da vam se zahvalim što ste u ovom broju se okupili da zajedno večeras iftarimo u ovom mubarek danu, u našem mubarek Ramazanu i na ovom mubarek mjestu koje smo, hvala Allahu Dželešanu, obezbijedili sa ovom mubarek hranom koju su naša braća iz Zenice, iz asocijacije Mostovi prijateljstva obezbijedili sa svojim donatorima večeras ovdje i došli da zajedno sa nama večeras iftare i budu ovdje u Glumini u Arnautima. Ja ću evo samo pozvat predstavnika asocijacije udruženja Mostovi prijateljstva Muhameda da sa par riječi vam se evo i on ispred obraci. Ja bi da vas selamim ovako sve srdačno. Moje ime je Muhamed Elić, predstavnik asocijacije Mostovi prijateljstva iz Zenice. Znači, ukratko ću reći, to je asocijacija udruženja građana koja evo svakog Ramazana 3 godine obilazi povratnička mjesta u istočnoj Bosni. Pa tako smo danas ovdje kod vas prvi put, ali neće biti zadnji put. Ako Bog da, naredne godine ćemo se vidjeti. Što se tiče iftara, sponzor ovog iftara je udruženje turskih udruženja, znači iz Belgije. To su naša braća Turci koji su obezbijedili ovaj skroman iftar ovdje večeras vama. Nažalost, oni nisu s nama ovdje večeras jer mi imamo uporedu 2 iftara. Jedan je u Busovači tamo kod Zenici, a jedan je ovdje. Oni vas selame sve srdačno i naš predsjednik Jasmin Imamović. Znači, oni su sponzori ovog iftara, a organizacija HIFS iz Turske je obezbijedila neke skromne poklone za dječicu. Ovdje neki 15-ak poklona koje ćemo mi podijeliti. Eto, to ono ukratko čime se bavimo, ja ne bi duljio, pa ako Bog da nastavimo dalje sa kahvom, sa namazom. I molim dragog Allaha da nam da snage da uvijek posjećujemo jedni drugi. Znači, da se uvijek pazimo jer smatramo mi da je ovo jedna vrsta ibadeta. Nije samo, neću reći, ne treba, treba klanjati, treba se držati, znači, za Ramazan svih stvari, ali treba, brate, i posjetiti, znači, našu braću i sestre u drugim mjestima. Nije samo Bosna i Hercegovina u Zenici, Bosna i Hercegovina je u Bratuncu i u Zvorniku, znači, širom od Rine do Savi. E tako, draga braću i sestre, ja vas selamim i ako Bog da, vidimo se naredne godine u još većem broju, da to bude tradicija. Hvala vam. Ja se zahvaljujem Muhamedu, zahvaljujem se cijeloj njegovoj ekipi koja je večeras došla da ih Allah Dželešanu nagradi najboljom nagradom na dunjaluku i na ahiretu, i ako Bog da, da nas opet zjarete i u Ramazanu i mimo Ramazana. Nakon iftara klanjat ćemo akšam namaz u mešćidu. I molim dragog Boga da i vas sve nagradi što ste večeras došli, da vam u Kabul i post, namaze, zekat, sadekatul fitri, sva dobra djela koja smo činili, kada ćemo evo do Bajrama, ako ovo da činiti u Mubarek mjesecu Ramazanu. Selamu alejkum.